Mladi šahisti iz Banja Lučke škole Šaha Skakač dominirali su na drugom pojedinačnom kadetskom prvenstvu regije Banja Luka. Oni su ostvarili pobjedu u svih pet kategorija na takmičenju. Bojan Maksimović je bio najbolji u konkurenciji dječaka do 11 godina sa 7 osvojenih poena. Drugo mjesto je osvojio Dragan Stanković, a treći je bio Andrej Trifunović. U istoj kategoriji u konkurenciji djevojčica najbolji rezultat ostvarila je Maša Maksimović, druga je bila Jelena Mandić i treća Katarina Arnaut. U ovoj kategoriji takmičila se i najmlađa učesnica prvenstva, Ana Marijanović, članica Kozare. Ana, kako je tebi bilo na ovom takmičenju? Lijep. Koliko si bodova osvojila? Pa, nisam nijedan bod osvojila i imala jedan remi. Koliko imaš godina? Sad imam 7. 7 godina. Kako ti je bilo na takmičenju? Ko ti je bio najteži protivnik? Jedna Maša se zove. S kim najčešće igraš, ti šah? Tatom. Ko je bolji, ti ili tata? Ja. Najuspješniji takmičar u kategoriji dječaka do 15 godina bio je Filip Gubo, koji je vodio veliku bitku sa Markom Kostićem, kojem je pripala srebrna medalja, dok je bronzano odličje osvojio Marko Bundalo. Kod djevojčica bez premca je bila Tijana Babić, druga je bila Milica Babić, a treća Andreja Popović iz Kozarine škole šaha. Ja se zovem Tijana Babić, dolazim iz Banja Luke, imam 13 godina i idem u 8. razred osnovne škole. Tijana, osvojila si prvo mjesto, je li bilo teško doći do prvog mjesta? Pa nije bilo baš mnogo naporno, zašto sam bila samo tri curce u grupi. Ali tvoj najveći protivnik je tvoja sestra, ako se ne varam. Pa da. U kategoriji do 19 godina triumfovao je Bojan Korićanac, koji je imao isti broj bodova kao i Jovan Dević, ali su dodatni kriterijumi odlučili da je Korićanac šampion. Treći je bio još jedan član Kozare, Ljubivoje Vujanović. Takmičenje bilo veoma jako i stvarno su nijanse odlučivale da je dodatni kriterijum odlučio prvaka, gdje sam uzeo samo na osnovu pola boda sam uzeo prvo mjesto i veoma sam zadovoljan rezultatom. Pojedinačno prvenstvo igra se po završetku kadetske lige regije Banja Luka, koja se igra već 3 godine od februara do maja. Pobjednik ovogodišnje lige, kao i prethodne dvije, je Banja Lučki skakač. Na prvom kadetskom pojedinačnom prvenstvu imali smo dosta uspjeha, ali evo sada taj rezultat, odnosno taj rad tokom proteklih 5 godina u našoj školi šaha skakač u Banja Luci pokazao se plodotvoran i ja vjerujem da će sve ovo što mi organizujemo da će se kasnije pokazati i na nekom višem nivou. Domaćin drugog pojedinačnog prvenstva je bila škola šaha Šahovskog kluba Kozara, a učestvovao je 51 mladi šahista iz Banja Luke, Kotor, Varoši i Gradiške. Domaćin se predstavio sa 16 takmičara. Mi smo prezadovoljni jer došlo je 51, znači ukupno 51 mladi šahista, znači što je prevazišlo naša očekivanja. Mi smo se nadali do 30, do 40, ali znači daleko smo prevazišli taj broj. Sve je proteklo u najboljem redu. Naš klub je osvojio 3 medalje, to je u skladu sa nekim našim očekivanjima, pošto je škola šaha skakač ipak mnogo bolja. Znači mi sad proslavljamo 3 godine rada škole šaha, u protekle 3 godine smo išli na mnoga takmičenja, najznačajnije su bile kadetska prvenstva Republike Srpske, gdje smo u zadnje 2 godine znači, imali 3 prvaka Republike Srpske i jednu bronzanu medalju. Naredno takmičenje na kojem će mladi šahisti ukrstiti koplja bit će otvoreno prvenstvo za djecu do 9 godina starosti, koje će sredinom oktobra biti održano u Banja Luci.